Upis prvaka počeće u prvoj nedjelji aprila, ali da bi budući đaci konkurisali u nekoj od osnovnih škola, moraju obaviti sistematski pregled. Provjere zdravstvenog stanja mališana u Domu zdravlja počele su 28. januara. Dolaze deca koja su rođena 1.3.2009. do 28.2.2010. Znači ta generacija nju zakonski kači polazak u prvi razred osnovne škole od septembra. S obzirom da je planirano 1.500 dece i da je danas 19. februar, odaziv je veoma slab. Znači, mi smo odradili sa današnjim danom 316 dece. U ovoj generaciji, kako kaže načelnica dečijeg dispanzera Vesna Despotović, bit će 1.500 prvaka, pa su se morali zakazivati pregledi kako se ne bi stvarali gužve. Doktor apeluje na roditelje da svoju djecu na vrijeme dovedu izabranom pedijatru kako bi se pregledi obavili na vrijeme, a time i izbjegli gužve. Ja ću da podsjetim roditelje, znači sistematski pregled radimo od 28. januara i završava se 25. marta. I posle 25. marta sigurno neće moći da završe to. Tako da ih molim, imaju dovoljno vremena da se jave kod svog izabranog lekara i obave pregled, jer bez toga neće moći da se upišu u prvi razred. Osim kod pedijatra, svako dijete mora obaviti pregled kod logopeda, oftalmologa, specijaliste za uho, grlo, nos, stomatologa, fizijatra, a djeci koji u posljednjih 6 mjeseci nisu vadila krv moraju se uraditi i laboratorijske analize.